istoka. Izrazio sam ozbiljnu zabrinutost zbog drastičnog pogoršanja već teške situacije srpske zajednice na Kosovu i Metohiji i ponovio da Srbija podržava angažovanje KFOR-a u striktnom, potpunom i nepristrasnom sprovođenju mandata na osnovu rezolucije 1244, kao i da očekujemo da KFOR zadrži statusno neutralnu poziciju i da proaktivno deluje u cilju sprečavanja bilo kakvog narušavanja bezbednosne situacije na terenu, napisao je Vučić na svom Instagram profilu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na svečanoj akademiji povodom 45 godina Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje da veruje da će od sledeće godine krenuti radovi na Dedinju 1, za šta će biti potrebno više od 13,5 miliona evra, a da je u Dedinje 2 uloženo 50 miliona evra. Aleksandar Vučić je najavio da će ubrzo veliki broj opština u Srbiji dobiti magnetne rezonance, mamografe i ultrazvučne aparate koji će uz nabavku rengen aparata i CT skenera koštati desetine miliona evra i poručio da država sve to čini jer su životi ljudi najvažniji. Avionima Air Srbije građani se evakuišu iz Izraela od kako je počeo sukob s Hamasom. Kapetan Dušan Milatović, direktor letačke operative, ističe za RTS da nijedan let za Tel Aviv nije otkazan i da će redovno leteti dokle god to situacija dozvoljava. Posebno ističe i da su avioni iz Beograda za Izrael puni. Naglašava da je aerodrom Ben Gurion zaštićena zona, da izraelska vojska štiti taj koridor kojim naši avioni stižu do samog aerodroma, tako da sa te strane nije bilo nikakvih problema. Rok za podnošenje zahteva za priključenje nelegalnih objekata na struju, vodu, kanalizaciju ili grejanje ističe za 4 dana, odnosno u nedelju 15. oktobra. Kako je tada naglasio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić, pravo priključenja na komunalne usluge odnosi se isključivo na građane koji su vlasnici stanova u kojima žive i za to moraju da dostave dokaz. Na ovaj način, dodao je, mogu da priključe samo jednu nekretninu, ali da se ne odnosi na poslovne objekte niti na investitore koji su nelegalno gradili i ostali u situaciji da nemaju tu vrstu priključka. Do sada je dato više od 56.000 doza vakcine protiv humanog papiloma virusa deci uzrasta od 9 do 19 godina, dok je najmanje jednu dozu primilo više od 27.000 dece, rekao je danas Vladan Šaponjić iz Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Vakcina protiv HPV dostupna je u Srbiji od juna prošle godine, a obezbeđena je o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za devojčice i dečake uzrasta od 9 do 19 godina. Šaponjić je rekao da je oko 27.000 deca koja su primila bar jednu dozu vakcine u potpunosti zaštićeno više od 60% od dece, što znači da su primili 2 ili 3 doze u zavisnosti od uzrasta. Jedna od najznačajnijih aktivnosti Crvenog krsta je Mesec solidarnosti, koji se obeležava od 14. septembra do 17. oktobra. U saradnji sa volonterima organizuje se niz aktivnosti u cilju pomoći najsiromašnijima tokom ovog perioda. U osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki učenici i nastavnici sakupljali su tokom nedelje solidarnosti paket za druga, hranu, odeću i ličnu higijenu. Poklonimo ljubav, pažnju i svoje vreme onima kojima je to potrebno. Pod ovim motom organizuje se Mesec solidarnosti u organizaciji Crvenog krsta. Mesec solidarnosti završava se sa 2 važna datuma, Svetskim danom hrane 16. oktobra i Svetskim danom borbe protiv siromaštva 17. oktobra. Oktobar je sunčana jesen života i ovaj mesec je takođe posvećen i starijim licima. 21. dečiji muzički festival Mini Tini Fest održat će se 14. oktobra od 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, donoseći radost i muziku za najmlađe. Ovaj festival, koji već više od 2 decenije neguje ljubav prema muzici među decom, okuplja talentovane mlade izvođače i pruža im priliku da se pokažu u publici. Učesnici će tradicionalno predstaviti svoje pevačko umeće u 2 kategorije, mini, u kojoj je prijavljeno 10 dece,
dece i Tini u kojoj učestvuje njih 9, dok će sve ukupno na sceni pozorišne sale zajedno sa plesnim grupama, solistima biti 380 dece. Novina ove godine jeste ta da će, pored ustaljenih nagrada, žiri dodeliti i Grand Prix koji nosi naziv po čuvenom Minji Suboti. Program i ovoga puta vodi Bane Rosić, leteća gitara, a ulaznice će biti dostupne za kupovinu na blagajni Centra za kulturu po cijeni od 400 dinara. Organizator manifestacije je Centar za kulturu opštine Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine tokom ove sedmice prikupljaju krv širom pokrajine. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi je u nedelju 15. oktobra predviđena je i za Staropazovačku opštinu, najavljuju iz Crvenog krsta Stara Pazova. Krv možete darivati u osnovnoj školi u Golubincima od 8 do 10.30 časova i u Vojki u zgradi mesne zajednice od 11.30 do 14 časova. Sutra ujutru sveže, a tokom dana pretežno sunčano i toplo vreme. Najniža jutarnja temperatura do 14, a najviša dnevna sutra do 29 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.